Poštovani gledalci, želimo vam dobro veče svima koji danas slave. Čestitamo Bajram. Na početku vijesti dana. Trgovinski rat između Srbije i Hrvatske dove odnose dvije zemlje na najniži nivo od 2000. godine. Zbog blokade granica Srbije i Hrvatske velike gužve i na graničnim prelazima u Bosni i Hercegovini. U međunarodnoj akciji Sjever uhapšeno 6 lica. Elektrodistribucija pale, nova afera vlade Republike Srpske. 13 godina od ubistva Željka Markovića, ubice još na slobodi. Muslimani širom svijeta slave Kurban Bajram. U stampedu poginulo 717 hodočasnika. Sutra oblačno sa kišom. Trgovinski rat između Srbije i Hrvatske nastao prilivom izbjeglica doveo je odnose te dvije bivše Jugoslovenske republike na najniži nivo od odlaska Slobodana Miloševića sa vlasti 2000. godine. Tokom noći je dvije zemlje jedna drugoj zavele su sankcije tako što je Hrvatskoj robi i teretnim kamionima zabranjen ulazak u Srbiju, a vozilima sa srpskim registarskim tablicama zabranjen ulazak u Hrvatsku, članicu Evropske unije od 2013. godine. Ministarstvo spoljnih poslova Srbije uputilo je danas notu ambasadi Hrvatske u Beogradu u kojoj najoštrije protestuje zbog mjera zabrane ulaska u Hrvatsku osobama sa pasošom Srbije i vozilima srpskih registarskih oznaka na graničnim prelazima između ove dvije zemlje. U protestnoj noti ističe se da ovakve slične mjere policijskih organa Hrvatske, a posebno fizičko odvajanje nosilaca putnih isprava Srbije od drugih putnika, nisu zabilježene u civilizovanom svijetu. Uprkos novim mjerama Hrvatske iz Beograda odgovaraju da neće odgovarati na iste. Tako je premijer Srbije izjavio da se na ekonomskoj mjere može odgovoriti mjerama, na ludilo nikako. Iz Beograda poručuju da su građani Hrvatske dobrodošli u Srbiju i da će uvijek biti dobrodošli bez obzira na mjere hrvatske vlade. Na ekonomske sankcije noćas je odgovorila Srbija zabranom ulaska u Srbiju, hrvatskoj robi i teretnim kamionima. Srbija je primorana da uvede mjere posle ovakvog protivpravnog ponašanja Hrvatske. Mi nismo zadovoljni time, nismo srećni zbog toga, ali naprosto to su mere kojima štitimo svoju državnost, svoju suverenost i svoju budućnost. Od ovog trenutka policija Srbije i državni organi Republike Srbije neće dozvoliti ulazak na teritoriju Republike Srbije na svim graničnim prelazima Republike Srbije. Nećemo dozvoliti uvoz, odnosno ulazak vozila koje prevoze hrvatsku robu bez obzira, odnosno robu proizvedenu u Republici Hrvatskoj, bez obzira na to da li su vozila registrovana u Republici Hrvatskoj ili u nekoj trećoj zemlji. Hrvatski premijer Zoran Milanović izjavio rano jutros u Briselu da su kontramjere koje je Srbija uvela Hrvatskoj smiješne i najavio eskalaciju spora. Žao mi je zbog ovoga, ali ove mjere su smiješne, rekao je Milanović novinarima nakon maratonskog samita lidera Evropske unije u Briselu i dodao da je Zagreb već spremio odgovor koji će sutra obrazložiti ministar policije Ranko Ostojić. Izvještači srbijanskih medija sa prelaza Batrovci javljaju da je Hrvatska, nakon što je Srbija uvela zabranu za uvoz hrvatske robe, prestala da propušta građane sa srpskim pasošima na svoju teritoriju. Putnički saobraćaj između Srbije i Hrvatske je normalizovan na svim graničnim prelazima, ali kamioni sa srpskom robom zbog zabrane sa hrvatske strane u tu zemlju mogu da uđu samo preko treće zemlje, odnosno preko Bosne i Hercegovine ili Mađarske. Na graničnom prelazu u Gradišci velike gužve. Kamioni od graničnih prelaza iz Srbije do granice sa Hrvatskom kroz Bosnu i Hercegovinu voze u kolonama po 16 i više časova. Putnički saobraćaj na granicama je normalizovan oko 13 časova, ali u Srbiju ni dalje ne može da uđe ni jedan kamion hrvatske registracije, niti kamioni koji prevoze hrvatsku robu. Kamioni sa srpskom robom u Hrvatsku mogu da uđu samo preko Bosne i Hercegovine ili Mađarske. I na granici Bosne i Hercegovine velike gužve. Kamioni kroz Bosnu i Hercegovinu voze po 16 do 18 časova od jednog graničnog prelaza do drugog. Probat ćemo da pređemo pa ćemo vidjeti kako bude, šta da radimo. U Bosnu smo ušli na Rači, tamo je bila kolona jedno možda 5-6 km i prelazili smo negdje oko 16 do 18 sati u koloni. Došli smo ovdje pa evo sad vidjet ćemo. Hrvatski milicioner je rekao da će nas pustiti, da prođemo bez ikakvih problema. Vidjet ćemo da li će nas pustiti. Uglavnom ne bi nam bilo drago da nas vrati, da moramo ovdje da čekamo dok se to sve ne razreši, jer mi nismo ni za što krivi. Jednostavno, nije mi ni jasan razlog zašto
se kamionima ili na Batrovcu i nije već bitno gde osporava ulazak i prolazak, kakve to veze već ima sa izbeglicama, emigrantima i ne znam više. Iz Uprave carine Srbije rečeno je da je srpska granica trenutno hermetički zatvorena na svim prelazima za hrvatske proizvode, bez obzira iz koje zemlje roba ulazi u Srbiju. Ako kamion sa hrvatskom robom pokuša da uđe iz Crne Gore u Srbiju, to mu neće biti dozvoljeno. Ove mjere važe i za transport robe brodskim i željezničkim saobraćajem, a razmatra se mogućnost da brodovi i vozovi budu u drugom režimu, zbog specifičnosti prevoza, posebno kod željezničkog saobraćaja. I na graničnom prelazu Rača kod Bijeljine od juče neviđene gužve. Formirane su dugačke kolone kamiona sa srbijanskim registarskim tablicama koji na granici stoje po više časova. Granični prelaz Rača danas je posjetio ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa BiH Mirko Šarović. Putnički saobraćaj na graničnom prelazu Rača između BiH i Srbije odvija se normalno i bez zastoja, dok je nešto kompleksnija situacija kada je riječ o teretnom saobraćaju. Putujemo iz Slovenije za Srbiju, još malo pa će biti 24 sata kako smo na ovom graničnom prelazu. Bili smo prešli u Srbiju pa su nas sinoć vratili, sada ovdje ne možemo da uđemo jer nema još špedicije, garancije ili velika je vrednost robe. Šta mislite, koliko ćete još čekati? Do daljnjega, dok se neko ne smiluje. Roba ide iz Kopra, idemo za Leskovac, pa smo sad, juče smo stigli, pa putujemo iz 3-4 dana. Pa raščistio se terminal. Nema više. Ono sinoć što je došlo, to se baš raščistilo, što se da i videti. Jer mi smo sinoć stali na 4. kilometru. Ministar spoljnih poslova Bosne i Hercegovine Igor Crnadak potez Hrvatske ocijenio je antievropskim i anticivilizacijskim. Ja zaista ne znam kuda ide Hrvatska s ovim odlukama. Ovo što radi Hrvatska je krajnje antievropski, anticivilizacijski. Ja razumijem da je kampanja u Hrvatskoj, ali da nekom ovako sumanute ideje mogu padati na pamet, to ne razumijem. Šta je sljedeći potez Hrvatske? Da stavi vojsku na granicu i proglasi mobilizaciju. Ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa Mirko Šarović danas je posjetio granični prelaz Rača i izjavio da je u svakodnevnom kontaktu sa kolegama u Hrvatskoj i Srbiji kada je riječ o novonastaloj situaciji, te istakao da je trenutno najveći problem otežan protok robe. Jeste problem infrastruktura i posebno pozicija carinske ispostave koja u aktivnim situacijama se pokazala kao nepodesna, ali mislim da su naše nadležne službe, uključujući i kancelariju za veterinarstvo, sposobne da odgovore obavezama koje stoje pred njih. Navodeći da će zbog takve situacije biti opterećeni granični prelazi Rača, Pavlovića, Most i Gradiška, Šarović je istakao da je zatraženo od Uprave za indirektno oporezivanje da se uvede dodatna smjena, a od Kancelarije za veterinarstvo BiH se traži pojačano dežurstvo. Bosna i Hercegovina u ovom trenutku ne trpi bilo kakvu štetu što se tiče spoljnotrgovinskog prometa naše zemlje. I kada je u pitanju susjedne Hrvatske, i kada je u pitanju Srbija, naše robe mogu da idu nesmetano. Ova situacija je izazvana mjerama drugih, odnosno naših susjeda. Šarović je dodao da nema podataka o eventualnom prilivu migranata u Bosnu i Hercegovinu i da o tom pitanju brine posebno formiran koordinacioni odbor. Razrješenje aktuelnog direktora elektrodistribucije Pale Ljubomira Mrde sa ove funkcije i dalje je aktuelna tema i medija, ali i vlade Republike Srpske, tačnije ministra industrije, energetike i rudarstva Republike Srpske Petra Đokića. Nakon što je nadzorni odbor ovog preduzeća na sjednici održanoj prije 2 dana odbio nalog vlade Srpske da aktuelni direktor bude razrješen dužnosti, situacija je postala više nego interesantna, jer je vrući krompir prebačen u ruke resornog ministra Petra Đokića za povlačenje poteza koji bi za posljedicu mogli imati i pravnu i krivičnu odgovornost. Po svemu sudeći, vlada Srpske svoju odgovornost oko nesvakidašnje situacije oko razrješenja direktora elektrodistribucije Pale prebacila na ministra Đokića, tako što ga je kao predstavnika državnog kapitala u Skupštini akcionara elektrodistribucije Pale zadužila da po svaku cijenu, pa čak i ako to podrazumijeva kršenje zakona, izdejstvuje smjenu aktualnog direktora. Na redu je smjena nadzornog odbora.
Pokrenuo sam tu inicijativu da se održi vanredna skupština akcionara. Sada nadzorni odbor treba u roku 10 dana da reaguje. Ukoliko ne postupi adekvatno, onda se zakazuje skupština koja će biti održana u skraćenom periodu od 15 dana. I na toj skupštini je predloženo da u dnevnom redu bude razrešenje postojećeg nadzornog odbora i imenovanje privremenog nadzornog odbora. Samo prije dva dana aktualni nadzorni odbor kao legitimno tijelo koje je Vlada Republike Srpske preko predstavnika državnog kapitala kao najveći akcionar i imenovala, donijelo odluku da nema ni jednog zvaničnog razloga, ali ni formalno pravnog osnova za razrješenje Ljubomira Mrde sa funkcije direktora elektrodistribucije Pale, zvanično najbolje distribucije u okviru elektroprivrede Republike Srpske. Hronološki gledano, vlada je prvo umjesto odluke donijela prijedlog da upravo aktualni nadzorni odbor smijeni direktora, čime je mudro krivičnu i pravnu odgovornost prebacila upravo na članove nadzornog odbora. Članovi su ipak glasali protiv odluke vlade, čime su postupili i po zakonima i statutu preduzeća. Kako bi se ispoštovao koalicioni dogovor po kojem mjesto direktora Paljanske elektrodistribucije treba pripasti DNS-u, vlada je donijela još jednu mudru odluku, po kojoj sad svu odgovornost za rješavanje ovog slučaja prebacuje na resornog ministra Petra Đokića. Prema pisanju Lista Press, ukoliko postupi po nalogu koalicionih partnera i smijeni nadzorni odbor elektrodistribucije Pale, ministar Đokić čini djelo koje poteže pravnu i krivičnu odgovornost. Ministru Đokiću danas smo i uputili dopis sa pitanjima zašto se ne prihvata odluka aktualnog nadzornog odbora, te da li eventualna smjena nadzornog odbora elektrodistribucije Pale predstavlja djelo koje poteže krivičnu i pravnu odgovornost. Odgovore nismo dobili. Pretpostavljamo da se i pravna struka sad treba konsultovati oko ovih pitanja. Međutim, ni na pitanje kako kao resorni ministar ocjenjuje rad i poslovanje elektrodistribucije Pale, ministar nije odgovorio. Zvaničan odgovor koji smo dobili u ministarstvu glasi: ministar je na sastanku cijeli dan. Po pisanju Lista Press, svaka akcija usmjerena protiv članova nadzornog odbora i aktualnog direktora sada predstavlja jasno i nedvosmisleno kršenje zakona Republike Srpske. Kao posljedica tog kršenja zakona, napominju pravni stručnjaci, vrlo lako je moguće da će aktualni članovi odbora zbog nezakonite smjene podnijeti tužbe i tražiti odštete upravo od Vlade Republike Srpske, dok bi aktualni direktor u sudskom procesu bio vraćen na funkciju direktora elektrodistribucije Pale. Termoelektrana Gacko neće prestati sa radom, rekao je danas u Trebinju Maksim Skoko, izvršni direktor za tehničke poslove elektroprivrede Republike Srpske, odgovarajući na medijske natpise da bi ovo preduzeće moglo ugasiti proizvodnju. Može se, međutim, očekivati novi zahtjev za povećanje cijena električne energije. Rudniku i termoelektrani Gacko prijeti obustavljanje proizvodnje i blokada poslovanja zbog nemogućnosti izmirivanja dugova koji premašuju 108 miliona konvertibilnih maraka, upozorava uprava rudnika i termoelektrane u internom aktu koji je objavio poslovni portal Kapitala, koga potpisuje predsjednik nadzornog odbora rudnika i termoelektrane Branko Grk. Izvršni direktor za tehničke poslove elektroprivrede Republike Srpske Maksim Skoko danas je demantovao ove glasine. O prestanku rada preduzeća kaže nema ni riječi. Ono što ste ovih dana čulo i spekulacije po pitanju prestanka i proizvodnje iz termoelektrane Gacko, to mogu da apsolutno potvrdim da nije tačno, jer mi smo kao uprava prije par dana donijeli elektroenergetski bilans za naredne tri godine i u sve tri godine je viđena elektrana Gacko da radi u punom kapacitetu. Narednu godinu je planirana da proizvode se iz Gacka 1600 gigavasati električne energije. Termoelektrana Gacko je uspjela da prevaziđe problem sa otkrivkom i ugljem i trenutno je na 92% očekivane proizvodnje. Skoko je priznao da je elektroprivreda od početka 2015. godine u tri slučaja kupovala električnu energiju. Za potrebe domaćinstava u rubnim područjima u susjedstvu drugih elektroenergetskih sistema, po nalogu nezavisnog operatora sistema i zbog ispadanja jedne od dvije termoelektrane iz pogona. Dvije trećine električne energije elektroprivreda Republike Srpske otprilike proizvodi iz termoelektrana i slučaj ispad jedne termoelektrane neplanski predstavlja 30% energije manje u sistemu Republike Srpske u momentu ispada. Tako da, da bi ispostovali potrošača, odnosno ugovore o snabdijevanju, u obavezi smo u tom momentu izvršiti nabavku električne energije i ovi slučaj i na taj način obezbijediti snabdijevanje domaćeg konzuma, odnosno kako ne bi došlo do restrikcija.
I jedna i druga termoelektrana su stare 30 godina i nije realno očekivati da ne izlaze iz pogona. Električna energija, već sam napomenuo, nabavlja se po potpuno transparentnim okolnostima. Jedini kriterij za izbor najpovoljnijeg ponuđača je najniža cijena. Ne postoji drugi kriterij, znači onaj ko ponudi najnižu cijenu, ta energija se kupi. To radi se naravno o farijskoj energiji koja je na tržištu uvijek nešto skuplja od ostale energije, a prednjači od svih ovih sistema izrade okruženja od kojih smo kupovali energiju, najveće količine se kupuju iz rada EPS-a, Elektroprivrede Srbije i iz Interenerga, ne zato što Elektroprivreda Srbije imamo neki specifikum u našim odnosima, nego zato što ponudi uvijek najkorektnije i najniže cijene. Ono što je kupljeno ove godine jednako je jednodnevnoj proizvodnji Elektroprivrede Republike Srpske. Skoko je ponovio da je postojeća cijena električne energije nedovoljna za investiciona ulaganja, tako da najvjerovatnije slijedi novi zahtjev za povećanje cijena električne energije. U Partiji demokratskog progresa već su počeli se pripremama za naredne lokalne izbore. Rukovodstvo stranke obilazi gradske i opštinske odbore, pa su se tako danas obreli i u Bijeljini, gdje su u gradskom odboru prenijeli čvrst stav stranke da u svim odborima žele vidjeti zajedničkog kandidata Saveza za promjene na izborima 2016. godine. Stanje u Republici Srpskoj je izuzetno teško, zahtjeva ozbiljan pristup i mjere. To je veliki izazov za našu partiju, što znači da ćemo morati tražiti neka nova rješenja. Poljoprivreda je jedan od ključnih resursa kojima bismo mogli napraviti određen iskorak, smatraju u PDP-u stranci u kojoj su već započete pripreme za lokalne izbore. Preduslov da bismo tu radili je naravno promjena vlasti u Republike Srpske i preuzmanje vlasti u svim ključnim lokalnim zajednicama i nastavak jedne politike koja može donijeti samo dobro Republici Srpskoj i našim građanima. PDP je započeo pripreme za lokalne izbore. PDP je u jednom snažnom naletu, ja mislim da je to vidljivo i golim okom, da PDP je u jednoj fazi kada mu mnogo ljudi prilazi, kada smo spremni zaista da budemo nosioci promjena. Mislim da smo to pokazali do sada angažmanom u Sarajevu i čekamo priliku da to uradimo ovdje u Republici Srpskoj. Stav rukovodstva partije je da u svim lokalnim zajednicama, pa i u Bijeljini, Savez za promjene ima zajedničkog kandidata na predstojećim izborima. Želimo vidjeti zajedničkog kandidata Saveza za promjene u svakoj opštini, u svakom gradu u Republici Srpskoj. Savez za promjene želi da nakon lokalnih izbora iduće godine zadrži svoje pozicije u gradovima poput Bijeljine, Gradiške, Trebinja, Doboja, ali isto tako želimo da preuzmemo vlast u Banja Luci i drugim gradovima gdje to još uvijek se nije desilo. Predsjednik gradskog odbora PDP-a, osvrnuvši se na posljednju sjednicu Skupštine izvještaj Agencije za bankarstvo, zatražio od MUP-a Republike Srpske da dovede istragu do kraja kad su u pitanju dešavanja u Bobar banci, gdje su, kako kažu u PDP-u, tadašnje vlasti na sumnjiv način vršile dokapitalizaciju banke državnim parama. I zaista nam nije jasno, predstavnicima i opoziciji, Saveza za promjene, na kraju krajeva i nama ovdje u Bijeljini, zar je moguće da je država u tom periodu 2011. i 2012. godine vršila dokapitalizaciju državnim parama Bobar banke, a u vrijeme kada su u toj banci bile određene pronevere sredstava. Jako je bitno da tražimo da MUP Republike Srpske i specijalno tužilaštvo BiH dovede istragu do kraja. Imamo informacije da je negdje oko 206 radnika kojih je ostalo bez posla, niz njih su podizali fiktivne kredite, tražimo da MUP to detaljno istraži, da o tome blagovremeno obavijesti javnost. U PDP-u su uvjereni da će naredni izbori donijeti potpuni fijasko koaliciji okupljenoj oko SNSD-a i apsolutni trijumf Saveza za promjene, što će, kako prognoziraju, i legitimitet vlade dovesti u pitanje. Na današnji dan prije 13 godina u Sokolcu je ubijen tadašnji načelnik Centra javne bezbjednosti Istočno Sarajevo Željko Marković. Izvršioci i naručioci ovog zločina nikada nisu otkriveni. Ko je i zašto mučke zasjede na kućnom pragu ubio Markovića nikada nije otkriveno. Već 13 godina njegova porodica traži odgovore, a dobijaju prazna obećanja. U ratu ne uništev. Neprijateljski metak u ratu ga nije stigao, ali kiša metaka 24. septembra 2002. godine ugasila je život tada 36-godišnjeg Željka Markovića, načelnika Centra javne bezbjednosti Istočno Sarajevo. Ko je i zašto mučki zasjede na kućnom pragu ubio Markovića nikada nije otkriveno. Već 13 godina njegova porodica traži odgovore, ali dobijaju prazna obećanja.
Markovića, neutješnih roditelja, brata, supruge i ćerke Ane, koja oca pamti po fotografijama i pričama, mnogi se nažalost sjete samo u predizbornoj kampanji. Imao sam ja saznanja i u mene je puna glava tih nekih ljudi, ono se kaže, na koje ja sumnjam. Međutim, sve to znaju svi ovi ljudi s kojima sam bio i nisam se nimalo štedio da im sve kažem. Znači, sve sam to džaba pričao, a vjerovatno iako bi vama pomenuo ta naka imena, to je uzaludno sve. Godinama su istragu ubistvu Željka Markovića vodili istražni organi Centra javne bezbjednosti Istočno Sarajevo, MUP Republike Srpske i tužilaštvo u Srpskoj. Nakon nekog vremena predmet je prebačen u tužilaštvo Bosne i Hercegovine, ali nikakvih rezultata ni nakon 13 godina nema. Na sva pitanja nas iz medija, ali i ožalošćene porodice, nadležni uvijek odgovaraju, istraga je u toku. S vremena na vrijeme porodici daju lažnu nadu. Ubice su navodno otkrivene, ali se traga za nalogodavcima. I tako 13 godina. Neutješni roditelji možda sa pravom sumnjaju da je sve poznato, ali da nekome istina ne odgovara i da će zauvijek biti pokopana, zajedno sa njihovim sinom, koji je preživio ratne strahote, ali ga je metak zločinaca stigao u miru. Markovićima ne treba i obećanja, niti sažaljenje. Traže samo istinu, ko je i zašto ubio njihovog sina. Policijski službenici Uprave kriminalističke policije Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske pod nadzorom i kontrolom tužilaštva BiH u akciji Sjever uhapsili su 6 lica koje su krijumčarila oružje i municiju iz Bosne i Hercegovine u Njemačku. Među uhapšenima je i jedan pripadnik MUP-a Srpske. Akcija je provedena u saradnji sa njemačkom policijom. Tokom jučerašnjeg dana pretreseno je 5 lokacija na području Banja Luke, Višegrada i Bijeljine, a tokom današnjeg dana Radomir Maksimović iz Bijeljine, Oliver Pajdaković i Boro Đurđić iz Višegrada sprovedeni su na saslušanje nadležnom tužiocu u prostoriji tužilaštva BiH. Na području Republike Njemačke, tačnije u gradu Anhenu, lišena su slobode 3 državljana Bosne i Hercegovine, i to Ognjen Trivunović iz Banja Luke i Ibrahim Bešlagić iz Tuzle, kao i Dalibor Ćurlik, zaposlen u Centru javne bezbjednosti Banja Luka. Ovo je još jedan primjer u nizu akcija u kojoj je među uhapšenima i pripadnik MUP-a Srpske. Tačno je, znači među licima lišenih slobode je i pripadnik Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske, tačnije Centra javne bezbjednosti Banja Luka. I taj policijski službenik će biti udaljen iz Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske u skladu sa odredbama Zakona o policijskim službenicima. Iz MUP-a Srpske objašnjavaju da postoji osnovana sumnja da su ova lica vršila neovlašćeni promet oružja, vojne opreme i proizvoda vojne upotrebe. Kod osumnjičenih je pronađena i određena količina heroina. Tokom jučerašnjih aktivnosti Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske pretres je izvršen na 5 lokacija na području Republike Srpske, tačnije na području Banja Luke, Bijeljine i Višegrada. Prilikom realizacije ove akcije pronađeno je i oduzeto 26 ručnih bombi, jedna mina, više komada municije različitog kalibra, 500 grama eksploziva, 4 puške M70 i pojedinačno manje količine opojne droge heroin, kao i više spremnika za municiju. Za sada nije poznato na koji način je oružje prebacivano iz Bosne i Hercegovine u Njemačku, ni ko su bili pomagači uhapšenima. Nema ni informacije koliko bi osumnjičeni nakon saslušanja mogli da budu zadržani ili će biti pušteni da se brane sa slobode. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske posebno su istakli dobru saradnju sa policijom Njemačke u ovoj višemjesečnoj akciji. Policija intenzivno traga za razbojnicima koji su na autoputu u Banja Luka Gradiška oteli za sada neutvrđenu količinu novca iz blindiranog vozila preduzeća za fizičko i tehničko obezbjeđenje i zaštitu Sektor Security. Veliki broj policajaca danas pretresa šire područje Banja Luke, Laktaša, Kozare i Gradiške radi pronalaženja razbojnika. Za razbojnicima se i dalje traga, ali su pripadnici Centra javne bezbjednosti Banja Luka pronašli vozilo za koje se sumnja da je korišteno prilikom izvršenja krivičnog dijela razbojništva koji se desilo 22. septembra. Želim da naglasim da su angažovane specijalna jedinica policije te pripadnici Centra javne bezbjednosti Banja Luka, Centra javne bezbjednosti Prijedor, uz angažovanje jedinice za podršku Banja Luke, Prijedora i Mrkonjića grada. Trenutno je blokirano šire područje i veći broj putnih pravaca.
i sve uz podršku helikopterskog servisa Republike Srpske. I ovim putem želim da apelujem na građane i mještane da ukoliko imaju nekih informacija i da primijete određena sumnjiva lica sa sumnjivim ponašanjem, da se jave na broj 122 i tako nam pruže korisne informacije. Policija traga i za Majom Milošević, čiji nestanak još u julu policiji u istočnom Novom Sarajevu prijavila njena majka Gordana Milošević. Iz policije je upućen poziv građanima da ukoliko primijete nestalu djevojku, o tome obavijeste najbližu policijsku stanicu ili pozovu telefonski broj 122. Prema izjavi majke, kada je posljednji put vidjela Maju, bila je obučena u široke ljetne pantalone svijetle boje, šarenu plavu majicu kratkih rukava, a na nogama je imala smeđe sandale Rimljanke. Muslimanski vjernici danas slave jedan od najvećih praznika, Kurban Bajram. Kao i prethodnih godina, centralna manifestacija u Sarajevu održana je u Gazi Husref Begovoj džamiji, gdje se okupio veliki broj vjernika. Nakon jutarnje molitve u džamijama obilaze se groblja. Tradicionalno se prinosi i žrtva ovca, a kurbansko meso se dijeli na tri dijela. Jedan je namijenjen siromašnima, drugi rodbini, a treći se ostavlja u kući. Kurbansko meso daje se i pripadnicima druge vjere. Kurban Bajram se obilježava 4 dana i najznačajniji je islamski praznik koji dolazi 2 mjeseca i 10 dana nakon Ramazanskog Bajrama, a prvi dan se određuje prema pojavljivanju mladog mjeseca. Broj žrtava stampeda koji se dogodio tokom muslimanskog hodočašća nedaleko od Meke porastao je na 717, a povrijeđeno je 805 ljudi, saopštila je danas Saudijska služba civilne zaštite. Hodočasnici su se okupili u Mini oko 5 km od Meke da bi ritualno bacali kamenje na stubove koji simbolizuju đavola. Posljednji veliki incident na Hadžu desio se 2006. godine, kada je u velikoj gužvi tokom obreda kamenovanja đavola poginulo najmanje 346 hodočasnika. Mina se nalazi na oko 5 km od Meke. Tu u više od 160.000 šatora spavaju vjernici za vrijeme hodočašća. Prije 9 godina najmanje 360 hodočasnika je poginula tokom hadžiluka u istom mjestu, podsjetila agencija AP. Nesreća se dogodila u ulici 204, koja vodi do Džamarata, gdje hodočasnici simbolično kamenuju đavola. Reuters navodi da su svi putevi koji vode do mjesta nesreće, gdje je stiglo 220 ambulantnih vozila i 4000 spasilaca, blokirani. Najmanje 3349 vjernika poginulo je u posljednjih 25 godina u raznim nesrećama za vrijeme i uoči hadžiluka. Poglavar Rimokatoličke crkve, Papa Franja, izrazio je danas zadovoljstvo što je kao dijete imigranata gost Sjedinjenih Američkih Država, koje su u velikoj mjeri izgradile imigrantske porodice, stavljajući na taj način nevolje migranata u središte pažnje njegove posjete. Kao sin iz jedne imigrantske porodice, srećan sam što sam gost u ovoj zemlji, koju su u velikoj mjeri izgradile takve porodice, rekao je Papa Franja u Bijeloj kući. Želio bih da svi ljudi i žene dobre volje u ovoj velikoj zemlji podrže napore međunarodne zajednice da zaštiti ranjive u svijetu, kazao je poglavar Rimokatoličke crkve porijeklom iz Argentine, a prenosi France Press. Najmanje 25 osoba je danas poginulo, a na desetine ranjeno u dvostrukom samoubilačkom napadu u džamiju Sani, glavnom gradu Jemena. Na meti napada, koji je izveden prvog dana Kurban Bajrama, našli su se šiitski vjernici. U džamiji Balili, kako tvrde svjedoci, dolaze da se mole šiitski pobunjeni Huti. Agencija AFP prenosi da je prvo u džamiji odjeknula eksplozija, a da se potom na izlazu, kada su vjernici počeli da bježe, raznio bombaš samoubica. Sport. U prvom kolu Kupa Bosne i Hercegovine fudbaleri Radnika su u lokalnom derbiju relativno lako savladali prošlogodišnjeg premijer ligaša Mladosti iz Velike Obarske. 3:0 je bio konačan rezultat u korist domaćih, ali je po prikazanoj igri i stvorenim prilikama ta pobjeda mogla biti mnogo ubjedljivija. Bijeljinski gradski derbi u 16. finala Kupa Bosne i Hercegovine nije opravdao taj epitet, jer je u svih 90 minuta premijer ligaš Radnik dominirao i pokazao da je po kvalitetu zaista jedan nivo iznad Mladosti iz Velike Obarske. Iako su zvanično gosti na ovom susretu, fudbaleri Mladosti pokazali zavidan nivo fizičke pripremljenosti i borbenosti, ipak to nije bilo dovoljno da se parira kombinovanom sastavu koji je na gradski stadion izveo trener Radnika Slavko Petrović. Pa ja mislim da smo totalno zasluženo došli do prolaska u Kupu Bosne i Hercegovine, da smo dominirali svih 90 minuta. Izveli smo jedan šaroliki sastav bez 6 standardnih igrača. Neki su igrači sigurno iskoristili ovu priliku, odigrali su kvalitetno. Tako da ne možemo biti nezadovoljni sa prolaskom.
Možda je rezultat mogao i malo drugačiji biti, jer smo u prvom poluvremenu imali 5 jako kvalitetnih šansi i tu je ona stara boljka se pokazala da jednostavno realizacija nije momentalno na nivou. Mladost iz Velike Obarske, s druge strane, sa prve pozicije na tabeli dosta optimizma dočekuje Kozaru u 8. kolu prve lige Republike Srpske. Na dobrom su putu igrači iz Obarske da izbore ekspresan povratak u elitni rang BH fudbala i bijeljinskim ljubiteljima fudbala ponovo pruže priliku da svakog vikenda gledaju u Bijeljini premijer ligaške utakmice, ali i one koje će, nadamo se, sa razlogom nositi epitet gradskog derbija. Veliki kick boks spektakl održat će se sutra uveče u sportskoj dvorani u Laktašima, a ljubitelji ovog popularnog sporta između ostalog imaće priliku da uživaju u 7 profesionalnih borbi. Zvijezda večeri biće Denis Marjanović, član kickboks kluba Draženko Ninić iz Banja Luke. On će za rivala imati Ivana Pangu iz Holandije. Banjalučki takmičar spada u sam vrh evropskog i svjetskog kickboksa, s obzirom da između ostalog bio i profesionalni prvak starog kontinenta, kao i amaterski i profesionalni šampion svijeta. I on sa nestrpljenjem iščekuje sutrašnji meč sa rivalom iz Holandije. Mogu reći da sam jako dobro spreman i što je najvažnije motivisan za ovu borbu. Jedva čekam sutrašnji dan. O protivniku, mislim, znam da dolazi iz Holandije, a poznajući borce koji dolaze iz Holandije, tu ne može da bude neki loš protivnik. Njegov protivnik Ivan Panga optimista je i poručuje kako će sutra uveče u Laktašima slaviti pobjedu. I expect a hard fight, because I'm not going to lose, I want to go to win and... I on kaže da očekuje žestoku borbu, yeah, i da je siguran da će pobijediti. Najzaslužniji za dolazak svjetske borilačke lige u Laktašima je Malvin Malhoff, ali i kickbokser Denis Marjanović, te Predrag Stanković, dugogodišnji sportski radnik, koji je ujedno i kickboks trener. Sutrašnji spektakl u dvorani Laktašima zakazan je za 20 časova. I bilo je to sve u Dnevniku. Hvala vam za pažnju i prijatno večer. Trgovinski rat između Srbije i Hrvatske doveo odnose dvije zemlje na najniži nivo od 2000. godine. Zbog blokade granica Srbije i Hrvatske velike gužve i na graničnim prelazima u Bosni i Hercegovini. U međunarodnoj akciji Sjever uhapšeno 6 lica. Elektrodistribucija Pale, nova afera vlade Republike Srpske. 13 godina od ubistva Željka Markovića, ubice još na slobodi. Muslimani širom svijeta slave Kurban Bajram. U stampedu poginulo 717 hodočasnika. Sutra oblačno sa kišom.